Referendum nije avantura ni podrška politici, već pravu, poručio je predsjednik Milorad Dodik na otvaranju oktobarskih pravničkih dana u Banja Luci. Imamo mogućnost da prihvatimo ono što je nametnuto ili da se izborimo za pravo i pravdu, poručio je Dodik. Kaže da je visoki predstavnik godinama nametao zakone, kršio Dejtonski sporazum, a to je pripisano Republici Srpskoj. Poručio je da je strukturalni dijalog izmišljen da bi Evropska unija dobila legitimitet da sprovodi svoju volju. Pozvao je sve pravnike u Srpskoj da budu jedinstveni, jer se samo tako, kaže, može odbraniti ono što se nameće. Otvaranju pravničkih dana prisustvovao je i predsjednik Narodne skupštine Nedeljko Čubrilović. A da bi nešto bilo na nivou Bosne i Hercegovine, moraju o tome pismeno da naprave ugovor strane u Bosni i Hercegovini, a strane su isključivo dva entiteta, Republika Srpska i Federacija. Tog osnovnog, bazičnog, konstitutivnog akta za sud i tužilaštvo i mnoge institucije u Bosni i Hercegovini nema, nije nikad potpisan. I zato je to ustavno neodrživo stanje. Dajte da se okupimo oko onoga što jeste naše pravo. Ne smijemo da izgubimo ono što smo međunarodno verifikovali kao našu autonomiju. I ona ne smije da bude manja. Mi ne smijemo dati našu volju da smanjenje naše autonomije. Nema autonomije koja je sama sebe ukinula. Imaju autonomije koje samo jačale. I uvijek bilo u istoriji, naravno, sa jasnim putem kao što većaju autonomije pa i samostalnost. Takva Republika Srpska treba da živi. Ne da bude pretnja nikome. Ali zašto je politički ili pravno neispravno boriti se za prava koje ste stekli? Ukoliko u ovoj fazi prođemo kroz ovo što nam nameću, mi smo definitivno postavili put za samouništenje naše autonomije. Potrebno je stalno imati u vidu činjenicu da Republika Srpska ima zagarantovani status državotvorne jedinice sa brojnim nadležnostima, kao i prirodnim, privrednim i ljudskim resursima. Republika Srpska ima puni unutrašnji i ograničeni spoljni suverenitet. Republika Srpska mora ostati čvrsto na temeljima Dejtonskih rješenja sa svim svojim državotvornim elementima i nadležnostima u okviru Bosne i Hercegovine kao specifične i složene države uz mogućnost da putem referenduma odlučuje o svim važnim pitanjima za Republiku Srpsku i njene građane. Visoki predstavnik Valentin Incko navodi da građani Republike Srpske imaju pravo na slobodu govora, ali ne i na referendum o sudu Bosne i Hercegovine, i poručuje da je članstvo u NATO-u javno deklarisani strateški cilj spoljne politike Bosne i Hercegovine. Građani mogu izražavati stavove o svakom pitanju, međutim referendum prema definiciji iz ustavnopravnog okvira Republike Srpske i odluka o referendumu koja je nedavno usvojena u Narodnoj skupštini predstavljaju više od istraživanja javnog mnjenja, ocjenjuje Incko u intervju u Srni. Smatra da se referendum bavi pitanjima koja se odnose na nivo Bosne i Hercegovine te ovlaštenja visokog predstavnika koja proističu iz međunarodnog prava, a ne stvarima koje spadaju u nadležnosti entiteta.